Opštinska organizacija Crvenog krsta Šid u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizovala je u Šidu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je sprovedena po uslovima i merama vanrednog stanja, kaže doktorka Milana Beronja iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Značajno je zato što iako je vanredno stanje, iako je na neki način ono što je planirane operacije i potrebe za krvlju su smanjene, ali postoje pacijenti kod kojih se transfuzija, odnosno takav i terapije, ne sme odlagati i to su recimo onkološki pacijenti koji bez obzira i na vanredno stanje moraju da prime svoju terapiju. Zato je jako bitno da svi dobrovoljni davaoci koji su u mogućnosti, a sad po nekim tako reći, novim pravilima koje važe za ovo vanredno stanje, da nisu putovali unazad 28 dana, da nisu imali kontakt sa nekim ko je putovao također unazad 28 dana, kao i davaoci koji nisu imali nikakve znake respiratorne infekcije i prehlade unazad 28 dana, da se odazovu u što većem broju kako bismo pacijentima kod kojih se ne sme odlagati transfuzija mogli da dobiju svoju terapiju. Akciji su se odazvali kako davaoci Šida, tako i okolnih mesta, koji su i uslovima vanrednog stanja pokazali svoju humanost, kaže jedan od njih, Dragoslav Učičević iz Adeševaca. To treba svako ko je zdrav, punoletan, baš zbog vanredne situacije, da izađe i da da krv. Ne košta ga ništa, a veliki gest, posebno u ovo vreme. U ovakvoj situaciji kakva je. Kogod je, ponavljam, svi koji se osjećaju zdravo treba da dođu da daju, posebno u vanrednim situacijama. Zbog mera vanrednog stanja, akcija davanja krvi organizovana je u Tehničkoj školi Nikola Tesla u Šidu.